إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين رضوان الله تعالى علينا وعليهم أجمعين. ثم ما بعد، hvale neka je uzvišeni Allah, gospodar svih svjetova, onako kako to njemu priliči. On ima uzvišena svojstva i prelijepa imena i zbog toga je on jedino istinsko božanstvo koje zaslužuje da se obožava. On je jedan jedini i nema sudruga ni u čemu. Poslao je svoga roba Muhammeda sallallahu alaihi wasallam sa uputom i istinskom vjerom, da je uzdigne kako bi ona bila dostupna i dominantna na ovom svijetu iznad svih pravaca i kako bi na taj način čovječanstvo postiglo najveće stepene sreće i zadovoljstva na dunjaluku i na ahiretu. Zato neka su Allahovi najljepši blagoslovi selami na Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu čestitu porodicu Ehlul Bejt, na sve njegove ashabe, ali posebno na četvoricu pravednih halifa Ebu Bekra, Omera, Osmana i Aliju, kao i na sve one koji slijede njihov put do sudnjeg dana. Amin, ja rabbel alamin. Poštovana braćo, cijenjeni mu'mini, bideži Imam Ahmed, rahimahullahu ta'ala, hadis od Abdullaha ibn Mas'uda, da je Rasulullah Muhammed sallallahu alaihi wasallam rekao: kojeg god čovjeka ili roba zadesi neka briga, žalost ili tuga, pa on kaže, obraćajući se svome stvoritelju: gospodaru moj, ja sam tvoj rob, sin tvoga roba, sin tvoje robinje, tvoj sud se kod mene sprovodi, tvoja presuda je za mene pravedna, moja kika ili glava ili mozak i srce je u tvojim rukama. Molim te svakim tvojim imenom kojim si samoga sebe nazvao ili imenom koje si ti objavio u svojoj knjizi i onim imenima kojima si ti podučio svog poslanika, a molim te i onim imenima koja nisi ljudima otkrio, već si ih ostavio kod sebe, u svojoj knjizi i u svome znanju, da učiniš Kur'an proljećem moga srca i svjetlom mojih prsa i da Kur'anom odagnaš od mene moju brigu i moju tugu, kaže Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko kaže ove riječi u momentu brige i tuge, Allah će mu otkloniti brigu i tugu, daće mu izlaz i zamijenit će mu taj ružni osjećaj radošću i veseljem, lijepim raspoloženjem. Ovaj hadis bilježi Imam Ahmed. A nakon što su čuli ashabi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ovaj hadis, rekli su:
O Allahov poslaniče, efela ne ta'allamuha? Hoćemo li naučiti ovu dovu? A Resulullah reče, treba da je nauči svako ko je čuje. I hoću da danas ovdje zastanemo kod ovih Resulullahovi sallallahu alaihi wasallam riječi. Jer Resulullahove riječi, njegova dova, njegova molba, nisu kao bilo kakve druge riječi. Jer ono što je Resulullah govorio, ono kako je on svoga gospodara molio, to je objava, on je nadahnut, on je podržan od Džibrila alejselatu vesselam, odnosno direktno od svoga gospodara. I ovo je jedna od najsadržajnijih dova, molbi, kojom se može rob, čovjek, obratiti svome stvoritelju. Ali iz ove dove i molbe možemo mnogo toga da naučimo. U njoj se nalazi suština naše vjere. U ovoj dovi je spomenuto ono što je najvažnije i najbitnije za svoga, za svakoga od nas, to jeste Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo za svoj umet ono što je najbitnije za čovjeka. Pa hajmo malo da proanaliziramo ovu dovu koju svaki onaj koji ne zna od nas treba da nauči. Ne mora na arapskom, može na svom maternjem bosanskom jeziku ili na bilo kojem drugom jeziku koji dobro govoriš i razumiješ. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže da se čovjek treba obratiti: o gospodaru moj, o Allahu moj, ja sam tvoj rob. Ovdje se čovjek obraća Allahu sa riječima punog edeba. Pravilno se obraćamo Allahu Dželešanu. Kada hoćeš Allaha nešto da zamoliš i od njega da zatražiš, ne tražiš odmah: gospodaru daj mi to i to, ne. Nego je edeb lijepo ponašanje, pravilo da se prvo Allahu obratiš veličajući ga i izražavajući svoju slabost i svoju potrebu prema Allahu, gospodaru nebesa i zemlje. Jer mi smo potrebni Allaha. I pred Allahom izraziti slabost i poniznost i skrušenost je vrlina i veličina. A na taj način će te gospodar onda sačuvati od poniženja bilo gdje drugdje. Jer čovjek ne zaslužuje da ga ponizi bilo koje stvorenje. Allah se spusti i ponizi pred stvoritelja, to da. To je mjera i to je naša obaveza, jer mi smo stvorenja, a on je stvoritelj. Mi smo manjkavi, a on je savršen. Mi smo zavisni, a on je neovisan. Gospodaru dragi, ja sam tvoj rob. Ali biti Božji rob je vrhunac ponosa i dostojanstva. Robovati Bogu dragome, Allahu dželle ve ala, je u stvari jedini vid slobode. I ako hoće čovjek da bude slobodan, treba da uđe na ostrvo koje se zove teuhid, Allahova jednoća, istinsko robovanje i pokornost uzvišenom Allahu dželle ve ala, gospodaru svih svjetova. Gospodaru dragi, ja sam tvoj rob, sin tvoga roba, sin tvoje robinje, moji roditelji su također tebi odani i pokorni. Nasijeti bijedik, nasijetun je kika, prevodi se kao kika, to znači muqaddametu ras, ovaj prednji dio glave gdje se nalaze centri za, u mozgu za razumijevanje, za shvatanje, za davanje signala tijelu kako da se ponaša i tako redom. Gospodaru dragi, ti upravljaš sa mnom. Sve je u tvojim rukama. Ja nemam snage i moći osim uz tebe i sa tobom. Kad me ti podržiš, kad me ti ojačaš, ja sam jak. Kada se na ezanu kaže hayya ala salah, hayya ala falah,
hajte na namaz, hajte na spas. Čovjek kaže, la haula wa la quvvata illa billah. Ja nemam snage niti moći da promijenim stanje u kojem se nalazim ili da uradim bilo šta illa billah, osim uz Allahovu podršku. A onda kažeš, malin fije hukmuk. Tvoj propis se kod mene sprovodi. Ono što ti propisao, gospodaru, u svemiru ili u šerijatu. Postoje svemirski propis i šerijatski propis. Svemirske odredbe i šerijatske odredbe. Svemirske odredbe, ono što Allah odredi u svemiru da se događa. I to je neminovno da se mora sprovesti i da se mora dogoditi. Ali kada su u pitanju Božji propisi u šerijatu, u objavama, u Kur'anu i u sunnetu, tu mi biramo hoćemo li sprovesti ili ne, i na osnovu toga je naša odgovornost kod gospodara svih svjetova. Ali ti kažeš, gospodaru dragi, ti si propisao, ti si najmudriji zakonodavac, ti si najznavaniji, ti najbolje poznaješ, ti si najmilostiviji kada presuđuješ, ti si onaj koji nama želiš dobro, ti si onaj koji propisuje samo ono što je za nas korisno, a zabranjuje ono što je štetno, i tvoj propis se kod mene sprovodi. Adlun fije qadauk, tvoja odredba, tvoj kada i kader je za mene pravedno, nekada je to bolno. Teške se stvari događaju na ovom svijetu, svakom od nas teški momenti u životu se dese, ali čovjek sabura i trudi se da bude zadovoljan Allahovom odredbom i da bude zahvalan Allahovom odredbom, to je najveći stepen. Adlun fije qadauk, tvoja odredba je za mene pravedna, jer znam da si ti pravedan i ti nikome nepravdu ne činiš, iako je Allah kadar da čini nepravdu. Allah može, ali on nikome ne čini nepravdu, subhanahu wa ta'ala. I to je dokaz njegove veličine. وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. A tvoj gospodar nije nepravedan prema svojim robovima. Nije nepravedan. Iako je svemogući kadar, subhanahu wa ta'ala. Jer da nije kadar, onda to ne bi značilo nikakav vid pohvale to što on ne čini nepravdu. Ali znajući da je on svemogući kadar, da može da radi šta hoće, onda je vrlina i veličina gospodara svih svjetova to što on ne čini nikome nepravdu. I osim toga, znam da kažem, vrlo često da ponovim, da se Allah prema nama, braćo moja draga, upamtite ovo, ophodi neshodno svojoj pravdi, iako je to pravedno, nego shodno svojoj milosti i plemenitosti. On se prema nama svima i prema svim stvorenjima ophodi onako kako zahtjeva njegova milost i plemenitost, ne pravda. Jer da je po pravdi, mi smo mnogo griješni. I što šta zaslužimo? Kao što kaže gospodar svih svjetova, وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّ. Kada bi Allah kažnjavao ljude shodno nepravdi koju čine, ne bi ostavio nikoga na zemlji. Ali Allah se prema nama obhodi shodno svoje plemenitosti i dobroti i milosti. Onda nakon toga, nakon što si izrazio svoje ubudijet lillah, teuhid Allahu, a svoje ubudijet ili ropstvo ili robovanje Allahu jalla wa ala, koji to zaslužuje, onda ga zamoliš. Molim te svakim tvojim imenom. Allah se moli imenima njegovim uzvišenim i svojstvima. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَا فَدَعُوهُ بِهَا. Allah ima prelijepa imena, pa ga molite imenima njegovim. Ako tražiš nešto, da li reci, o milostivi, smiluj mi se. O plemeniti, budi prema meni plemenit. O ti koji praštaš, oprosti mi. O ti koji primaš teube, primi moju teubu. O mudri, o svemogući, osveti se onima koji mi čine nepravdu ili tako, tako redom. Pomozi islam muslimane, o ti koji si svemogući, koji si sve kadar. Tako se Allah moli lijepim imenima i njegovim uzvišenim svojstvima. Molim te Allahu dragi svim tvojim imenima. Allah ima
neograničen broj imena. Nama je u Kur'anu spomenuto 99 i u sunnetu Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Ali nije to konačni broj Allahovih imena. Ovaj hadis je dokaz. Molim te, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, svakim tvojim imenom, svim onim imenima koja si u Kur'anu spomenuo i svim onim imenima koja si spomenuo Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem, a molim te i onim imenima koja nam nisi otkrio, koja si ostavio kod sebe, istatharte bihi fi ilmi l'gajbi indeke, u ilmu l'gajbu. Allahu akbar, pogledajte, znači, Allaha si zamolio na najlepši način, obuhvatio si sva njegova imena. Kako je lijepa ova dova. Kako je lijepa ova dova. Ova molba. I onda na sudnjem danu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada će se on zauzimati kod Allaha za čovječanstvo, i svi poslanici će odbiti da se zauzimaju za čovječanstvo. Zbog veličine prizora i zbog strahopoštovanja prema Allahu dželle ve ala, svi će se izvinuti i Nuh, Adem, i Nuh, i Ibrahim, i Musa, i Isa. Kada dođe čovječanstvo do Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, on će reći: ene leha, to meni pripada. Ja ću da se zauzeti za kod Allaha dželle ve ala. فَانْطَلِّقُ فَآتِي تَحْتَ الْعَرْشِ. Pa ću otići, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, i poći ću do arša, Allahovog prijestolja. فَأَخِرُّ لَهُ سَاجِدًا. Pa ću mu pasti na seđdu. Pašću na seđdu pred uzvišenim Allahom jalla wa ala. فَأَحْمَدُهُ بِمَحَامِدَ لَمْ أَحْمَدْهُ أَحَدٌ قَبْلِ وَلَا بَعْدِ. Pa ću ga, kaže, tako hvaliti. Hvalit će ga imenima njegovim i svojstvima. Kaže, na taj način kako ga niko nije prije mene hvalio, niti će ga iko hvaliti tako poslije mene. I Resulullah kaže, ja ta sada imena ne znam, znam ona koja su objavljena, ali to će biti posebno nadahnuće Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem, posebna objava, posebno otkriće od gospodara nebesa i zemlje Resulullahu, da ga zamoli određenim imenima koja sad čovječanstvo ne zna. Dakle, Allah dželle ve ala je neograničen. On je savršen, on je potpun. Molim te, na kraju dolazi molba, brate. Vidiš ti, na kraju dolazi molba. Dova. Molim te, en teđa'le l'Qur'an l'azim rabi'a kalbi. Molim te da učiniš uzvišeni i veličanstveni Kur'an, da on bude proljeće moga srca. Pogledajte Resulullahove dove, Allahu akbar. Pa vidite li, braćo, mi smo sada, evo, trenutno se nalazimo u proljeću. Iako nisam ciljao ovu hutbu zbog proljeća, ali adekvatna je priča. Zar ne vidite da je proljeće najlepši dio godine? Zar se svi mi ne radujemo proljeću? Zar svako od nas ne poželi da izađe na livadu, na poljanu, da gleda zelenilo, da gleda planine, da gleda brda, da gleda rijeke, da gleda vodu, da se druži, da udiše čisti vazduh, da udiše čisti vazduh, da izvede familiju, i kad god to uradiš, raspoloženje se popravi, jeli? Jer ova tiska, betoni, vreva, frekvencija, pritisak, pressing, društveni, čovjeku stvara probleme. Onda kada izađeš, i divno je vidjeti kako ljudi traže raspoloženje i relaksaciju u brdima, u poljanama, posebno u proljeću. E, kao što se čovjek u proljeću osvježi, jer sve dobija život iznova. Unzur kejfe juhijel arda ba'de meutiha. Pogledaj kako Allah oživljava zemlju nakon smrti. E, tako je ova dova. E, tako je u stvari Kur'an proljeće za naša srca. Kur'an je proljeće za naša srca. Naša srca se raduju u Kur'anu. Naša srca se hrane Kur'anom, Allahovim dželle ve ala govorom. I nemoguće je da se Kur'an uči, da se Kur'an pamti, da se Kur'an sluša. To svi možemo. A da ti to ne ostavi traga na srce. Ako ti ne ostavlja traga na srce, onda spašavaj svoje srce. Spašavaj svoje srce u alarmantnom je stanju. Wa nura sadri.
i da Kur'an bude svjetlo mojih prsa. Jer tijelo i prsa, braćo, bez istine, bez svjetla imana, ne mogu. Prsa se stegnu, kaže Resulullah, kaže uzvišeni Allah dželle ve ala. Men yuridu la yahdi yashrah sadrahu lilislam. Onaj koga Allah dželle šanuhu hoće da uputi, otvori mu prsa, raširi mu prsa. Ima sura al-inshirah. I ne mogu prsa da budu prostrana i da se lijepo i ugodno osjećaš bez islama, bez imana. A onda kaže: "Omen yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fis-sama." A onaj ko zasluži da ostane u zabludi, pa mu Allah odredi da bude u zabludi, kaže njegova srca, prsa postanu tijesna, dayiqan, kao kada se neko penje prema nebesima. Zašto kao kada se neko penje prema nebesima? Pa što se više vineš u visine, sve je manje kiseonika. I onda počinje da se čovjek guši. E takav je insan bez upute. I zato depresija, nervoza, sikiracija. Mora da bude toga pomalo. Ali ne smije da bude u onoj mjeri u kojoj se to dešava kod ljudi koji nemaju šehadeta, nemaju islama, nemaju dina, nemaju imana u svome srcu. Učini da Kur'an bude svjetlost mojih prsa, da ti osvijetli i život, i kuću, i familiju, i prostor, i ambijent. I da otkriješ da moju tugu, moju žalost otkriješ, da je odagnaš, da je ukloniš, i da moja briga ode. Allahu akbar. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ko to kaže? Ali kome će biti ukabuljena ova dova? Onaj koji kaže iskreno, pod broj jedan, i pod broj dva, koje kaže sa razumijevanjem, i pod broj tri, prisutnoga srca i uma. Ne samo tamo dovi, danas mi dovimo Allah ta'ala al-Fatih, i krenemo dovu da učimo, ljudi ovako gledaju gore, dolje, ne znaš šta radi. Nemoj da je učiš ako je tako učiš. Pristojno stani pred gospodara si, gledaju svoje dlanove, obrati se Allahu i razmišljaj o onome što učiš. Postala je dova rutina. I ibadet je postao rutina. Ljudi klanjaju, šetaju, pogledom, po džamiji, kao da obavljaju bilo koji drugi posao. Skruši se, gledaj ispred sebe. Unesi se malo u namaz, pa ćeš osjetiti ljepotu namaza, pa ćeš imati tragove namaza. Zato ko je prouči iskreno, skrušeno, prisutnoga srca, sa razumijevanjem, zato govorim da svako na svom maternjem jeziku, mi ovdje na bosanskom našem jasnom i lijepom jeziku, Allahu se obratimo, jer Allah dželle ve ala čuje dove svih ljudi u istom momentu, iako ga moli na različitim jezicima, sa različitim potrebama, ali Allah njima svima udovoljava i to njemu nije teško. Ja Rab, neka je hvale najuzvišeniji gospodar. A braćo moje draga, zar je moguće živjeti na dunjaluku bez brige, bez tuge, bez iskušenja? Nema takvog života. Sastavni dio života na ovom svijetu jesu brige, tuge i ovakvi momenti. Zato je ova dova jako važna, svakome od nas je potrebna. I onda će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala odagnati to ružno osjećanje u nama, ali također nije samo da čovjek kada mu se stisnu nebesa i zemlja treba da se obrati stvoritelju, nego treba da živi u skladu ove dove, ali i naravno stalno da se gospodaru obraća ovim riječima i drugim dovama, molbama, pa će mu gospodar svih svjetova dati izlaza i imaće u prsima i u grudima džennet. Osjećanja, osjećat će se kao u džennetu prije ahiretskog, u koji će, inša Allahu Teala, onaj koji je strpljiv i izdržljiv i ustrajan ući, ako bude slijedio ovaj put iskreno i ispravno. Da ponovim ovu dovu, Rasulullah kaže: Allahume inni abduk, gospodaru dragi, ja sam tvoj rob, ibnu abdik, sin tvoga roba, ibnu emetik, sin tvoje robinje, nasije ti bijedik, moja kika je u tvojim rukama, adljun madin fije hukmuk, tvoj propis se kod mene sprovodi, adljun fije kadauk, tvoja presuda je za mene pravedna.
Es'aluke bi kulli ismin huve leke semmejte bihi nefsek. Molim te svakim tvojim imenom kojim si samoga sebe nazvao. Evo anzeltehu fi kitabik ili onim imenima koja si objavio u knjizi svojoj. Evo allamte ahaden min halqik. Ili si nekoga od tvojih stvorenja naučio tim imenima. Evo istetharte bihi fi ilmin gajbi indek. Ili si određena svoja imena kod tebe u ilmu gajbu ostavio da učiniš Kur'an prolećem mojih prsa ili moga srca i svjetlo mojih prsa i da odagnaš od mene tugu i brigu. Allah dželle ve ala će kaže odagnati tugu i brigu. A u ovom hadisu na početku kaže se ma asaba abde qattun, ma asaba al-abde qattun, hemmun wala hazanun. Kaže neće se desiti ni jedna briga ili tuga robu. Ovdje je upotrijebljena ova riječ neodređena. Neodređena riječ, briga i tuga u arapskom jeziku, ali u kontekstu uslova ili općenitosti, a to onda znači da obuhvata svaku brigu i tugu. Allahu akbar. Ne postoji briga ili tuga koju Allah žele vala, neće otkloniti kada na ovakav način pristupimo tom dakle osjećanju. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala, milostivog, samilosnog, njegovim prelijepim imenima i svojstvima da učini Kur'an prolećem naših srca i svjetlom naših prsa i da živimo najlepši i najugodniji život na ovom svijetu u pokornosti njemu, da nižemo uspjehe, da pomažemo istinu i dobro, da naređujemo dobro, odvraćamo od zla i da tako dočekamo smrt i susret sa Allahom, a da on tada bude sa nama zadovoljan i da u džennetu budemo u društvu Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wasallam u njegovoj blizini i onih koji su najodabraniji od vjerovjesnika, poslanika i njihovih sledbenika. Amin ya rabbel alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامته شان شرف صفيه وقال ربنا عز وجل من قائل مخبرا به وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة.